Poslanica Efescima, peta glava. Ugledajte se, dakle, na Boga kao njegova draga deca i živite u ljubavi kao što je Hristos vas ljubio i samoga sebe predao za nas kao prinos i žrtvu Bogu na prijatan miris. Blud i svaka nečistota ili lakomost da se ni ne spominju među vama, kao što dolikuje svetima, ni gadost, ni budalasti razgovori, niti lakrdije, što ne bi priličilo, nego radije zahvaljivanje. Ovo naime dobro znajte, da nijedan bludnik ili nečist ili lakomac, koji je isto što idolopoklonik, nema nasljedstva u Hristovom i Božjem carstvu. Niko da vas ne vara praznim rečima, jer zbog svega toga ide gnjev Božiji na nepokorne sinove. Ne budite dakle njihovi saučesnici, jer nekad ste bili tama, a sada ste svetlost u Gospodu. Živite kao deca svetlosti, a plod svetlosti je u svakoj dobroti i pravednosti i istini. Istražujte šta je Gospodu ugodno i ne budite saučesnici u jalovim mračnim delima, nego ih radije izobličavajte. Jer je sramno i govoriti o onome što oni tajno čine. A sve što se izobličava, obelodanjuje se, jer sve što se na videlo iznosi, svetlost je. Zato kaže, ustani ti što spavaš, i vaskrsni iz mrtvih, pa ćete Hristos obasjati. Pazite dakle brižljivo kako živite, ne kao nemudri, nego kao mudri, iskorišćavajući vreme jer su dani zli. Zato ne budite nerazumni, nego razumejte šta je volja Gospodnja i ne opijajte se vinom, u čemu je raskalašnost, nego se punite duhom, govorite jedan drugom u psalmima i himnama i duhovnim pesmama, pevajte i pojte Gospodu u srcu svome. Zahvaljujte svagda za sve Bogu i Ocu u ime Gospoda našega Isusa Hrista, pokoravajte se jedan drugom u strahu pred Hristom. Dužnost u porodici i kući. Žene da se pokoravaju svojim muževima kao Gospodu, jer muž je ženi glava kao što je i Hristos glava crkve, on kao spasitelj svoga tela. I kao što se crkva pokorava Hristu, tako i žene da se pokoravaju muževima u svemu. Muževi, volite svoje žene, kao što je i Hristos zavoleo crkvu i samog sebe predao za nju, da je posveti, očistivši je vodenim kupanjem i rečju, da sam sebi postavi slavnu crkvu, koja nema mrlje, ni bore, ili tako što, nego da bude sveta i neporočna. Tako su i muževi dužni da vole svoje žene, kao svoja telesa. Ko voli svoju ženu, samog sebe voli. Jer niko nikada nije omrznuo svoje telo, nego ga hrani i greje, kao i Hristos crkvu, jer smo udovi Hristova tela. Zato će čovjek ostaviti oca i majku i prionuće uz ženu svoju i bit će dvoje jedno telo. Ova tajna je velika, a ja govorim misleći na Hrista i na crkvu. Pa i vi, svaki pojedini, da voli svoju ženu kao samoga sebe, a žena da se boji Hrista.